دعاء الاستفتاح. دوه كي يمسي بعدين نماذ. то есть اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Allahumma gsilni min hatajaj bi selđi wal, wal Allahu moj, odmakni me od grijeha na razdaljinu kolika je od istoka do zapada. Moj Allahu, sačuvaj me od grijeha kao što se čuva bijela odjeća od prljaštini. Gospodaru moj, očisti me od grijeha svim sredstvima, snijegom, kišom i ledom. Hadis bilježe imam Buharija i muslim. Subhaneke Allahumme wa bihamdike wa tebare kesmuke wa ta'ala jedduke wa la ilaha gajruke. Tebi slava pripada Allahu moj i uvijek si hvaljen. Blagoslovljeno je tvoje ime, uzvišena je tvoja veličina i nema Boga osim tebe. حديث بلجي سابع وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين اللهم انت الملك لا اله الا انت انت ربي وانا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا انه لا يغفر الذنوب الا انت واهدني لاحسن الاخلاق لا يهدي لاحسنها الا انت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله بيديك والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك Upravio sam lice svoje onome koji je stvorio nebesa i zemlju kao potvrdu svoje istinitosti. ja nisam neznabožac doista moj namaz i moji obrijedi, moj život i moja smrt pripadaju Allahu gospodaru svjetova koji nema sebi ravnog. Tako mi je zapovjeđeno i ja sam musliman. Allahu moj, ti si vladar, nema Boga osim tebe. Ti si gospodar moj, a ja sam rob tvoj. Prema sebi sam nasilje počinio i priznajem grijehe svoje. Zbog toga, oprosti mi sve grijehe moje, jer niko osim tebe ne može grijehe opraštati. Pokaži mi put najljepšeg ahlaka, jer ljepšim niko osim tebe ne može uputiti. Od strani od mene loš karakter, jer samo ti to možeš učiniti. Odazivam ti se i radujem, Allahu moj, i sva dobra su u tvojim rukama. Tebi se zlo ne pripisuje, ja sam tvoj sluga i tebi pripadam. تيسي سلافيني وuzevisheni، тебе само молим за опрост и مسلم اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون Ihdini li mehtulife fihi min al haqqi bi idnik, inneke tehdi men teša'u ila siratim mustaqim. Allahu moj, gospodaru Džebraila i Mikaila i Israfila, stvoritelju nebesa i zemlje, znalče skrivenog i vidljivog, ti sudiš među robovima svojim u pitanjima u kojima se oni razilaze, رسلوشي مي istينو ونستني يسامو تينى pravi put uبوشيش مسلم الله اكبر كبيرا الله اكبر كبير الله اكبر كبير الله اكبر كبير والحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا, والحمد لله كثيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا ثلاثا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه دويستا يا الله نايفتي زيستا الله يا نايفتي iponovo الله يا نايفتي بسكناتنا الله الله فيبادة. Sve zahvalnost pripada Allahu, slavljen neka si Allahu moj, jutrom i uvečer. Proučiti tri puta. Allaha prizivam protiv šeitana, protiv njegova daha i došaptavanja i njegova navraćanja na zlo. Had izbilježi muslim. Kaj ne nebiju sallallahu alaihi wasallama iza kama mine lejli je teheđad. قال: اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض، ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد ولك الملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك الحق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وأسررت وأعلنت أنت إلهي لا إله إلا أنت بيروبيسنك صلى الله عليه وسلم بريلكم نوشني خمولتوي وشيوية أوو الله موي Ti si svjetlo nebesa i zemlje i onoga što je na njima. Hvala tebi, ti si upravitelj nebesa i zemlje. Hvala tebi, ti si istina i tvoje obećanje je istina. I tvoj govor je istina i sused s tobom je istina. I džennet je istina i džehennem je istina i vjerovjesnici su istina i sudnji dan je istina. I Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, je istina. Allahu moj, tebi sam predanost iskazao i na tebe se oslanjam. I u tebe vjerujem. I tebi se kajem. I radi tebe se sukobljavam s neprijateljem i borim protiv njega. Zbog toga, oprosti grijehe koje ću možda počiniti i one koje sam već počinio. One koje sam tajno počinio, kao i one koje sam javno počinio. Ti si moj Bog, ne ima Boga osim tebe. Hadi izbilježe imam Buharija i Muslim.